Dobroveč, poštovani gledalci, ja sam Željana Mehmedika, ovo su Vijesti dana. Ukinut policijski čas u Federaciji Bosne i Hercegovine, odluka federalne vlade. U Trebinju otvoren drugi samit energetike. Izraelski premijer najavljuje nastavak vojnih akcija u pojasu Gaze. Egipat posreduje u pregovorima o primirju. Ugostitelji u Federaciji BiH protiv zabrane pušenja u zatvorenim objektima. Ukinut je policijski čas u Federaciji Bosne i Hercegovine. Okupljanja u zatvorenom prostoru dozvoljena su za maksimalno 30 osoba i te mjere su na snazi iduće dvije sedmice. Odluku je danas donijela vlada federacije na zasjedanju u Mostaru, ali i niz drugih koje se tiču radnika Krivaje, zanatlija i preduzetnika. Više u prilogu Monike Čubele-Savić. Građani Federacije Bosne i Hercegovine više ne moraju brinuti o mjerama kretanja jer policijski sat od danas nije na snazi. Poboljšana je epidemiološka slika i cijepljenje stanovništva ide prema planu jer je Federacija do sada uvezla 600.000 cijepiva, kaže premijer. Malo je veći problem, možda nesnalaženje na nižim razinama kad je u pitanju vakcinacija. Neki primjenjuju praksu ili većina primjenjuju praksu da pola vakciniša, pola čeka za revakcinaciju, što je pogrešno. Jer se pokazalo da je bolje dejstvo što se više razvuče vrijeme između vakcinacije i revakcinacije. Cijepiva će i dalje stizati i stanje će biti bolje, siguran je premijer. No radnike Krivaje i Zavidovića koji su danas prosvjedovali ispred vladine zgrade u Sarajevu muči nešto drugo. Traže zaustavljanje pljačke i poštivanje dogovora. Pola radnika umire od gladi, patimo se, nemamo odakle živjeti. Poljoprivreda i poljoprivrede treba uzorati, posijati, kupiti sjeme. Prehraniti, odako, čekajući milostinu da nam daju. Problemi radnika Krivaje počeli su prije 7 godina kada je došlo do privatizacije. Kako su nam kazali, 350 njih na zavodu je za zapošljavanje, a 500 čeka uvezivanje radnoga staža. To će se riješiti javnim oglasom koji bi trebao biti objavljen u ponedjeljak, tvrdi resorni ministar koji ne vidi razlog prosvjedima. Bolje je da se brinu da prikupe kvalitetnu dokumentaciju i ispravnu dokumentaciju kako piše u javnom oglasu. Da predaju, da nemamo tih problema, da moramo odbijati radnike zato što nisu predali dokumentaciju uredu. Dok jedni prosvjeduju čekajući svoju pravdu, drugima stižu dobre vijesti. Usvojena su dva kreditna programa koja bi trebala pomoći obrtnicima i mikromalim i srednjim poduzećima. Radi se dakle o mogućnosti da se zaduže privrednici kod komercijalnih banaka gdje vlada federacije putem garantnog fonda garantuje pola kredita koji oni preuzmu. Federalni premijer garantira i da je vlada spremna odreći se novca zbog zdravlja ljudi. Iako su udruge upozorile da bi zabrana pušenja u zatvorenim objektima bila loša za poslovanje ugostitelja, premijeru je zdravlje prioritet. Posljedice nastanka raka i koronarnih bolesti, kardiovaskularnih bolesti su višestruko skuplje nego onaj porez koji ubiremo od cigareta. I mi smo spremni se odreći poreza koji je negdje između 800 i 900 milijuna, odmah da vam kažem kroz. A vladajući su danas mislili i o osobama starije životne dobi, iako ne svima. Dana je suglasnost za usklađivanje općega boda od 3,1%, no ta se odluka ne odnosi na sve umirovljenike koji razgovor za povećanje mirovine očekuju za 5 dana, kada bi se trebali sastati s premijerom Novalićem. Hibridna energetska budućnost naziv je drugog samita energetike koji u Trebinju okuplja najpoznatije stručnjake regiona iz ove oblasti kao i donosioce odluka zemalja Zapadnog Balkana. Energetske strategije, gradnja novih kapaciteta i klimatskih planova. Šta sve čeka Bosnu i Hercegovinu na ovom putu, izvještaju Tijene Kecman. Prelazak sa fosilnih goriva na obnovljive izvore energije. Zadatak je to koji države Zapadnog Balkana moraju ispuniti, a posebno one koje pretenduju da postanu dio evropske porodice. Takozvana zelena tranzicija u naprednijoj fazi u pojedinim državama, ali u Bosni i Hercegovini može se reći da ona i nije počela u pravom smislu te riječi. Ugalj je i dalje glavni energent za proizvodnju električne energije, a i dalje se koriste velike
količine sumpora u gorivima. Takođe, to je jedan od razloga što je Bosna i Hercegovina zaradila sankcije Evropske energetske zajednice. Drugi je možda i najvažniji, nije usvojila set zakona koji bi olakšali ovaj proces, a to je upravo i preduslov da bilo kakav pomak u pozitivnom pravcu bude i napravljen. Međutim, i danas smo na samitu mogli da čujemo poruke kako će se i to promijeniti, i to vrlo brzo. Slušamo izjave. Mislim da nam je prioritet donošenje zakona o regulatoru električne energije i prirodnog gasa, koja je obaveza iz trećeg energetskog paketa, i vjerujem da smo detektovali određene stvari koje tačke nesporazuma, i naše opredjeljenje zajedničko je da u narednom periodu to pitanje rešimo, i dali smo sebi neki rok od 30 dana. Bosna je veoma zavisna od uglja, Bosna i Hercegovina i vaša energetika, i zbog toga je izazov za vašu zemlju još veći. Veće kod vas ima samo Kosovo. U Bosni i Hercegovini postoje projekti izgradnje vjetroparkova, solarnih elektrana i jačanje hidrokapaciteta. Tri vjetroelektrana trenutno postoje u Bosni i Hercegovini, ali ne rade sve tri u punom kapacitetu, dok ih je još nekoliko u planu. U trenutnoj situaciji smo da imamo oko 60% da proizvodimo termoelektrične energije. Ako budemo napravili ove objekte kako smo planirali, 1000 MW iz obnovljivih izvora do 2029. godine, mi ćemo taj procenat drastično smanjiti i nećemo doći u probleme. Međutim, ako ne budemo napravili objekte, sigurno je da Evropa neće dozvoliti, evo već i danas smo to čuli na panelu, da mi, da kažemo, ne obračunavamo CO2, i oni će nam zabraniti poslovanje prema Evropskoj uniji, a mi danas izvozimo ogromne količine električne energije, moram da kažem, u zemlje Evropske unije. Na energetskom samitu u Trebinju bit će donesen set zaključaka koje ćemo saznati sutra, a države bi trebalo da se dogovore kako dalje zajednički postupati kako bi se ovi projekti što prije sproveli u djelo. Bosna i Hercegovina obavezala se na dekarbonizaciju do 2050. godine, što bi značilo da bi energiju trebalo da proizvodi isključivo iz obnovljivih izvora. Taj put svakako će biti trnovit, a u nastavku samita saznat ćemo da li postoje i neka konkretna rješenja. Tijana Kecman, BHT1, Trebinje. Savjet ministara Bosne i Hercegovine utvrdio je prijedloge odluka o ratifikaciji sporazuma sa Turskom koji su potpisani u Ankari u martu. Riječ je između ostalog o sporazumima iz domena infrastrukture i građevinarstva, a u vezi sa izgradnjom autoputa Sarajevo-Beograd-Sarajevo te o međunarodnom priznanju vozačkih dozvola. Nije bilo konsenzusa među ministrima o usvajanju informacije o mjerama za poboljšanje uslova spoljno-trgovinskog poslovanja i zaštite domaće proizvodnje. Ako ima razuma, Savjet ministara Bosne i Hercegovine zbog lošeg rada neće završiti mandat, kaže u intervju jedan poslanik u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine i predsjednik DNS-a Nenad Nešić. Posebno ističe loše urađen posao u vezi sa nabavkom vakcina. Intervju 1 je na programu BHT1 večeras u 19:45. Najvjerojatnije da je zakazao najviše savjet ministara. Ako gospodin Tegeltija vidio da ne funkcioniše Kovaks mehanizam, treba je otići u Beograd, treba je pitati Srbiju gdje vi kupujete, kako kupujete, i onda zakonskom regulativom omogućiti da i BiH i njeni entiteti nabave direktno vakcine od proizvođača. U Bosni i Hercegovini je tokom protekla 24 časa registrovan 171 slučaj zaraze koronavirusom, u Federaciji 79, u Republici Srpskoj 85 i 7 u Brčko distriktu. Prijavljeno je 10 smrtnih slučajeva, 6 u Federaciji, po 2 u Republici Srpskoj i Brčko distriktu. Oporavile su se 544 osobe. U kantonu Sarajevo do sada je vakcinisano 30.000 građana. Međutim, posljednjih dana evidentne su gužve na koje se građani žale. Nadležni ponovo upozoravaju da se na vakcinaciju ne može doći bez poziva. Zbog nepravilnosti kojih je priznaju bilo, pokrenut će disciplinske postupke, ali nisu naveli protiv koga konkretno. Građani kantona Sarajevo su posljednja tri dana dolaskom Pfizerovih vakcina počeli dolaziti samoinicijativno na vakcinaciju, što je izazvalo ovakve redove ispred dvorane Zetra, tvrdi ministar zdravstva. Nemojte dolaziti ako niste dobili poziv, jer vi sada dovodite u kategoriju sestru jednu, koja su mlada, neiskusna ili bilo ko, da jednog čovjeka sa 84 godine gura s vrata zato što on nema verifikacijski kod.
Ukoliko građani nisu dobili ovakav poziv, uzaludno će dolaziti i stajati, tvrdi koordinator za vakcinaciju u kantonu Sarajevo. I to naši sugrađani potvrde sa da ili ne. Tako da ćemo mi svakako u narednom periodu morati angažovati zaštitarsku agenciju, napraviti neke inovacije vezano za sam pristup dvorani Zetra sa više ograda, sa jasnim putokazima, tako da opet naglašavam, u vrijeme AstraZeneca gdje je za 7 dana vakcinisano 11.000 ljudi, nije bilo nikakvih problema. Proces vakcinacije u Banja Luci je organizovaniji. Dnevno bude vakcinisano 1000 osoba. Građani imaju mogućnost izbora različitih vakcina. Za sutra je najavljena vakcinacija za starije od 65, dozvoljena i bez najave. Od 11 do 15 časova mogu doći građani bez najave, bez zakazivanja, bez naručivanja da se vakcinišu vakcinom AstraZeneca. Vakcinisati se mogu i građani ispod 65 godina koji imaju hronična oboljenja. Inače, masovna imunizacija još nije moguća. Do sada je u Bosnu i Hercegovinu putem COVAX mehanizma, donacija i entitetske nabavke stiglo oko 520.000 doza vakcina protiv koronavirusa. Ne nazire se prekid vatre na Bliskom istoku, sukobi su ušli u 11. dan. Izrael je ponovo gađao ciljeve Hamasa u pojasu Gaze, dok je Hamas ispaljivao rakete prema izraelskim gradovima. Šef njemačke diplomatije doputovao je na Bliski istok da pokuša izdejstvovati prekid vatre. Za to vrijeme i Svjetske zdravstvene organizacije zatražili su pauzu u bombardovanju pojasa Gaze da bi bio omogućen pristup pomoći. Nijedna strana za sada ne čuje međunarodne apele za prekid neprijateljstava. Izraelske snage izvele su seriju udara na Hamas u pojasu Gaze. Meta je bila mreža tunela. Ponovo su se oglasile sirene u gradovima na jugu Izraela. Hamas je na tom području ispalio više desetina projektila, međutim većinu je presreo izraelski protivraketni sistem. Izraelski premijer najavljuje nastavak žestokih vojnih akcija, iako mu je američki predsjednik sugerirao da obuzda ofanzivu. To je prirodno pravo Izraela. Posebno cijenim podršku Amerike, a predsjednik Biden je jasno rekao da Izrael ima pravo na samoodbranu. Odlučan sam da nastavimo sa vojnim operacijama sve dok cilj ne bude ostvaren, a to je obnova mira i bezbjednost za građane Izraela. Mir nije moguć, kaže palestinski predsjednik, sve dok Izrael okupira palestinsku teritoriju i provodi teror i ratne zločine u pojasu Gaze. To je ponovio i u video obraćanju učesnicima samita Arapske lige. Jeruzalem je bit palestinskog nacionalnog identiteta. On je dio našeg vjerskog i historijskog identiteta i cijele arapske i islamske nacije. Bez njega neće biti mira, sigurnosti i stabilnosti, niti sporazuma. Kolonizirani palestinski narod živi pod državom apartheida i okupacijskom vladom koja sistemski provodi etničko čišćenje. U diplomatske napore da izdejstvuju prekid vatre uključuju se sa gotovo svih strana. Jedna od zemalja koja aktivno posreduje je Egipat. Napretka navodno ima u pregovorima egipatskih zvaničnika sa vrhom Hamasa. Na Bliski istok je stigao i šef njemačke diplomatije. Uvjereni smo da je život u sigurnosti i miru moguć samo na trajnoj osnovi ako Izraelci i Palestinci na obje strane žive samoodređeno. To je ono što predviđa rješenje dvije države. Trenutna eskalacija je najteža u posljednjih nekoliko godina. Mi moramo nešto poduzeti u vezi s tim. Američke diplomate su već u tri navrata blokirale usvajanje zajedničkih saopštenja u Vijeću sigurnosti, što je praktično jedini put ka uspostavljanju primirja. Na terenu stradaju civili, na stotine hiljada ih je raseljeno za 11 dana. Više od 75.000 procjene su Ujedinjenih nacija. Pojas Gaze na udaru je vojne sile koja raspolaže sa 700 borbenih aviona i vojnim budžetom višim od 20 milijardi dolara. Izraelsko ratno vazduhoplovstvo jedno je od najmoćnijih na svijetu. Predsjedavajući Savjeta ministara Bosne i Hercegovine Zoran Tegeltija i rezidentni koordinator Ujedinjenih nacija u Bosni i Hercegovini Ingrid McDonald potpisali su okvir saradnje za održivi razvoj između Ujedinjenih nacija i BiH u periodu od 2021. do 2025. godine. Novi okvir saradnje za održivi razvoj bit će nadogradnja svih napora na putu unapređenja BiH društva i ekonomije. Pokušavamo da sačuvamo zdravlje naše ekonomije,
ali same posljedice COVID-a, pogotovo po ekonomiju, će vjerojatno biti vrlo izazovne i to će tražiti odgovore i kroz ovaj program naše međusobne saradnje. Ovo je dokument na koji su dali svi saglasnost. Ovo je dokument u koga su svi saglasni. I entiteti, i Brčko distrikt, i poslovna zajednica, i nevladni sektor, što nas svakako sigurno ohrabruje da smo kreirali jedan dobar dokument koji će pružiti osnove za naš razvoj. Ambasador Sjedinjenih Američkih Država u Bosni i Hercegovini Erik Nelson je tokom posjete Banja Luci rekao da je s političkim i poslovnim liderima razgovarao o ubrzanju ekonomskog oporavka, oživljavanju privrede, otvaranju novih radnih mjesta i privlačenju stranih investicija. Istakao je da je ova godina važna za provođenje reformi iz 14 prioriteta Evropske komisije, koje će, kako je rekao, biti teške, ali i moguće uz kompromis i dijalog. Naglasio je da je važno da se političari fokusiraju na njihovo provođenje, a ne na ometanje poput priča o mirnom razlazu. U subotu će prisustvovati vojnoj vježbi Brzi odgovor 21 na Manjači. Ova vježba je značajna iz razloga što obuhvata najveći broj pripadnika američkih snaga od okončanja misije EUFOR-a u Bosni i Hercegovini i veoma je važna prilika za obuku kako pripadnika američkih snaga, tako i pripadnika oružanih snaga BiH. Demonstracija je posvećenosti SAD-a, miru i stabilnosti u Bosni i Hercegovini. Nadam se da će članovi predsjedništva BiH biti prisutni u subotu na Manjači i mislim da je to izvanredna prilika da još jednom pokažemo koliko je važno međusobno partnerstvo. Gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković za danas je najavio da će ispred spornog objekta Kajak terasa, za koji je gradska uprava izdala rješenje za rušenje, parkirati bagere i uputiti inspekcije. Najava je objavljena nakon što je Uprava za inspekcijske poslove Republike Srpske zatražila skidanje trake s objekta u vlasništvu Mileta Radišića izgrađenog na gradskom zemljištu uz prijetnju da će u suprotnom oduzeti licence gradskim inspektorima. Objekat je nelegalan i želimo da ga srušimo, rekao je Stanivuković. Najavio je i krivičnu prijavu protiv Dragana Miovića, glavnog inspektora koji je potpisao upozorenje gradskoj inspekciji. Radišićev advokat najavio je da će se pravnim argumentima suprotstaviti, kako je rekao, akcijama Stanivukovića. Rušenje ovog kajaka je rušenje ove vlasti i on to znaju. I to je prekretnica. Jer mi rušimo ovaj nakaradni poredak u kojem je sve ovako postavljeno na jednim trulim temeljima. Ovakvo postupanje Republičkog upravnog inspektora opasno zadire u grupu krivičnih dijela utvrđenih zakonom, krivičnim zakonikom Republike Srpske, i to u grupu krivičnih dijela protiv službene dužnosti. Možda se ovom radnjom čak stiču obilježja više krivičnih dijela, a mislim da je ova radnja kažnjiva i u pokušaju, a kamoli u izvršenju. Vlada Republike Srpske usvojila je niz zakona koje će da uputi u Narodnu skupštinu, a na osnovu kojih bi trebalo da budu povećane plate. Donesena je odluka da će najniža plata biti 540 za 20 maraka veća. Povećan je neoporezivi dio plate sa 500 na 700 maraka. Razlika će, tvrdi vlada, ići u korist povećanja plata radnicima. Poljoprivredni krediti s povoljnijim kamatnim stopama za nabavku mehanizacije ili proširenje zasada postaju sve češća praksa za osnaživanje poljoprivrede u okruženju. Ova mjera posebno je namijenjena malim poljoprivrednim proizvođačima da bi proširenjem gazdinstava ostvarili pravo na podsticaje resornog ministarstva. Agrarni fond grada Bijeljina uskoro će poljoprivrednicima u Semberiji ponuditi novu opciju finansiranja poljoprivredne kredite za proširenje gazdinstava. Cilj je da se na ovaj način malim proizvođačima pruži podrška za nabavku mehanizacije i proširenje zasada i grla. Tu su ona gazdinstva, ta mala gazdinstva koja ne mogu da ostvari podsticaje od strane Ministarstva poljoprivrede i nemaju mogućnost razvoja svoje poljoprivrede. S ovim bi mi njih podstakli, dali bi im beskamatno ta sredstva. Naši ti mali proizvođači bi imali mogućnost da pokrenu svoju vlastitu proizvodnju i da ostvare podsticaje od strane Agrarnog fonda grada Bijeljina. Semberskim poljoprivrednicima na raspolaganju će biti 1,5 milijuna maraka. Pozajmice za poljoprivredne proizvođače, znači troškove obrade kredita, troškove kamate i troškove garantnog fonda snosio bi Agrarni fond i to bio podsticaj za te poljoprivredne proizvođače, a oni faktički
uzimali određen iznos i toliki iznos i vraćali posle određenog perioda, što će biti definisano posebnim pravilnikom. Poljoprivrednici su ovu vijest dočekali sa odobravanjem. Kako kažu, situacija je dodatno otežana od početka pandemije i svaka pomoć je dobro došla. Treba težiti da ti mali proizvođači razvijaju se i da postanu veći. Zadovoljan sam, znači da ostane neka solidna plata, da može od toga da se preživi, da se plati sve dadžbine i da se servisiraju svi dugovi, nema tu šta, znači dogod može od toga da se živi. Specifičnost poljoprivrednih kredita je u tome što neće biti kamate. Namijenjeni su striktno malim proizvođačima koji do sada nisu imali nikakvu vrstu podrške. 70% smo dužni da platimo sredstava banci i ona je, znači, došla odmah u posjed, znači rizikuju samo 30%. To im treba biti glavni motiv. Mi smo neka vrsta državnog garanta. Žiranac. Sljedeći korak je određivanje kriterijuma i zeleno svjetlo gradonačelnika i Skupštine grada Bijeljina. Javni poziv za dodjelu poljoprivrednih kredita biće raspisan u narednih mjesec dana. U Federaciji Bosne i Hercegovine uskoro bi u potpunosti moglo biti zabranjeno korišćenje duvanskih proizvoda u ugostiteljskim objektima. U parlamentu je u proceduri zakon koji bi regulisao to pitanje. Ova informacija izazvala je brojne reakcije javnosti. Ugostitelji tvrde da bi to dovelo u pitanje njihov opstanak. Konzumiranje duhana u svim javnim zatvorenim objektima, javnom prijevozu i privatnim automobilima u kojima se nalaze i djeca moglo bi biti zabranjeno prema prijedlogu zakona koji je uputila Vlada Federacije Bosne i Hercegovine. Osim duhanskih cigareta, bile bi zabranjene nargile i elektronske cigarete. Ugostitelji nisu zadovoljni prijedlogom zakona. Pozvali su federalne zastupnike da odbiju prijedlog i kreiraju novi nacrt. Ono s čim imamo problem je apsolutno ukidanje pušenja u barovima, kafićima, u javnom prostoru, bez odvajanja prostora za pušače. Znate, u Bosni i Hercegovini živi i radi i plaća porez i glasa. Prema procjenama Svjetske zdravstvene organizacije, 41% punoljetnih pušača. Prevedeno u cifru, to je skoro milion osoba. Feraget ističe da udruženje ne promovira pušenje, već da žele kompromis i jednaka prava za sve građane. Predsjednik udruženja hotelijera i restoratera u BiH kaže da bi usvajanje prijedloga zakona bilo pogubno po turističku djelatnost. Kontrolu sprovođenja zakona vlast ili država je prepustila poslodavcima i onim koji rade. Mi smo dužni koji se bavimo time da ono ko zapali cigaretu da ga opomenemo, druga poslije toga ga uskratimo piće i treća stavka dužnost da ga odstranimo iz objekta. Jesmo mi normalni, je li ta država normalna, kako mi možemo nekoga, ne gluho bilo kako bi rekao, izbaciti? Prema ovom zakonu kazne za nepoštivanje su do 5000 maraka za pravna, a 100 za fizička lica. Treba li konzumiranje duhanskih proizvoda biti zabranjeno, građani različito komentarišu. Da. Zbog čega? Zato što sam ja veliki protivnik duhana i znači pušenja. A drugo, razlog zašto? Sačuvati zdravlje. O meni da, zato što ja ne pušim, ona mislim da bi trebalo svakako. Meni bi iskreno smetalo. Mislim, trebaju, na primjer, napraviti odvojene pušačke i nepušačke zone, to bi bilo bolje rješenje. Ovih dana mogu se vidjeti različite reakcije zastupnika federalnog parlamenta, od podrške do protivljenja prijedlogu zakona. Smatram da je prijedlog zakona jako kvalitetan, obzirom da Bosna i Hercegovina treba ići u korak sa evropskim i sa svjetskim standardima kad se tiče zdravlja stanovništva Bosne i Hercegovine. Međutim, u ovom trenutku mislim da treba razmisliti malo i o situaciji kada se tiče ugostiteljskih djelatnosti koje su možda uz turističke djelatnosti najviše pogođene tijekom ove pandemije. Parlamentarci će imati vremena da razmisle do 26. maja kada će prijedlog zakona o kontroli i ograničenoj upotrebi duhana razmatrati na sjednici predstavničkog doma federalnog parlamenta. Duge liste čekanja na snimanje mamografom, aparat koji je često van funkcije i nedovoljan broj radiologa, višegodišnji su problemi odjeljenja za radiologiju Doma zdravlja Tuzla. Iako bi trebalo da su ublaženi stavljanje u funkciju novog mamografa, to je i dalje nedovoljno da zdravstvena zaštita žena na području Tuzle, ali i Tuzlanskog kantona, bude na zadovoljavajućem nivou.
Kada se prošle godine pokušala najaviti za pregled mamografom u Domu zdravlja Tuzla, Sanji Hajdukov je rečeno da je aparat u kvaru. Ponavljalo se to u više navrata da bi na kraju pregled obavila u privatnoj ustanovi. Ovo je priča i stotina drugih žena. O ovome je Hajdukov pisala kolumne za nekoliko portala i aktivno govorila putem društvenih mreža. Zdravstvena zaštita i sva ta dijagnostika na koju nas u medijima upućuju nama pripada i treba nam biti omogućena da je imamo u skladu sa onom zdravstvenom zaštitom koja nam je zakonom omogućena i koju mi plaćamo. U rješavanje ovog problema uključili su se i mladi ljudi okupljeni oko karton revolucije. Ukazuju na dotrajalost aparata, nemogućnost zakazivanja termina i duge liste čekanja. Smatraju da ovako profitira privatni sektor, dok građani ostaju uskraćeni za usluge u javnim ustanovama na koje imaju pravo. Neko iz Doma zdravlja ima očigledan interes da godinama ignoriše problem, da posljednjih par mjeseci govori kako to nije njihova nadležnost, kako je sve u redu. Evo danas imamo činjenicu da u Tuzlu dolazi novi mamografski aparat i to je jedna klasična pobjeda aktivizma mladih ljudi u borbi protiv korupcije i nepotizma. Mamograf je sredstvima UNDP-a, vlade Tuzlanskog kantona i fondacije Jusufa Nurkića nabavljen za Dom zdravlja Tuzla. To i dalje nije dovoljno za populaciju koja je upućena na ovu zdravstvenu ustanovu. U Domu zdravlja tek konstatuju da su standardi zastarjeli, oprema istrošena, a finansiranje nedovoljno. Imate standarde po kojim je, recimo, na 70.000 građana ide jedan specijalko se plaća. Mislim, to je standard, jedan radiolog. E sad, evo, Tuzla, zamislite koliko treba jedan i pol radiolog. Jel tako? Mi sad imamo tri, ne možemo to da stignemo ni slučajno. Znači, standardi nisu u skladu sa stvarnim potrebama. Novi mamograf u Domu zdravlja Tuzla doprinijeće da se bezbjednije, brže, tačnije i preciznije obavljaju pretrage. Ovo je još daleko od onoga što građani trebaju dobiti kao zdravstvenu uslugu koju plaćaju. Aktivisti ističu da se neće zadovoljiti djelimičnim rješenjima, već insistirati na potpunim. Aviokompanija Wizz Air otvorila je bazu i na Sarajevskom aerodromu. Uvedene su aviolinije iz Sarajeva za 9 evropskih gradova. Dok broj gubitke uzrokovane pandemijom koronavirusa u prošloj sezoni, domaći aerodromi s neizvjesnošću dočekuju sljedeću. Putnici će avionima tvrtke Wizz Air biti izravno povezani sa Briselom, Kopenhagenom, Dortmundom, Göteborgom, Londonom, Parizom, Memmingenom, Baselom te Eindhovenom. Ovaj potez pozdravio i mađarski veleposlanik u Bosni i Hercegovini. Također sredinom jula uspostavljamo nove linije prema Štokholmu i ovo najavljujemo danas. Karte su već u prodaji. Veoma smo važan tržišni lider u Bosni i Hercegovini sa Banja Lukom i Tuzlom i nadam se da ćemo moći nastaviti da širimo svoju mrežu i u budućnosti. Već sama činjenica da jedna od najuspešnijih europskih niskotarifnih aviokompanija sa mađarskom pozadinom pokreće letove iz Sarajeva ima veliki značaj, jer se na taj način jačaju veze sa Europskom i sa Europskom unijom. Prošla godina bila je za zaborav, ocjenjuje direktor Sarajevskog aerodroma. Smatra da će širenje aviomreže značajno pridonijeti turističkom potencijalu ne samo Sarajeva nego i cijele Bosne i Hercegovine, a s druge strane donijeti i profit. Očekujemo da će ova godina biti godina stabilizacije i oporavka. Otvaranje baze definitivno utiče pozitivno na oporavak svih privrednih grana, pa tako i aviosaobraćaja i turističke zajednice, pogotovo ovdje u Bosni i Hercegovini, koja je pretrpila najviše negativne ekonomske posljedice. Određene gubitke bilježi Tuzlanski aerodrom. Zbog pandemije su otkazali 5 redovitih linija. Nadaju se uspješnijoj sezoni. Imamo najavu da bi od 7. mjeseca se mogao poboljšati saobraćaj na našem aerodromu. Imamo najavu od Wizz Aira da bi se vratile neke destinacije koje su trenutno privremeno obustavljene, što znači da bi, ali sve to opet zavisi od stepena pandemije i mjera koje u to vrijeme su na snazi. A pandemija koronavirusa i epidemiološke mjere diktiraće i način putovanja naših državljana. U Narodnom pozorištu Sarajevo održana je komemoracija za Ivana Čavlovića, uvaženog muzikologa, profesora, muzičkog pisca i kompozitora koji je preminuo 14. maja. Večeras su također otvorene 14. majske muzičke svečanosti koje su ovaj put posvećene njihovom utemeljitelju, profesoru Ivanu Čavloviću.
Brojni prijatelji, kolege i poštovaoci odali su počast i oprostili se na komemoraciju od uvaženog profesora emeritusa, muzikologa, muzičkog teoretičara i publiciste i kompozitora Ivana Čavlovića. Na Matičnoj muzičkoj akademiji u Sarajevu proveo je 38 godina svog radnog vijeka, čiji je dekan bio u dva navrata. Ostaće upamćen kao ličnost koja se i u ratu, tokom opsade Sarajeva, a i nakon rata borila za ovu instituciju, bolji status i život umjetničke muzike i koja je za tu ideju dala ono najbolje od sebe. Profesor je svoje znanje, svoj trud, energiju uložio, ugradio u svaki centimetar Muzičke akademije Univerziteta u Sarajevu, u sve njene odsjeke, počev od muzikologije, časopisa za muzičku kulturu, muzika, muzikološkog društva, odsjeka za muzičku teoriju i pedagogiju, pa do one umjetničke djelatnosti. Zaljubljenik u muziku, u umjetnost, u nauku, a posebno u Muzičku akademiju i njene studente. Profesor Ivan Čavlović je neumorno prenosio svoje veliko znanje. I ovogodišnje 14. majske muzičke svečanosti, koje su otvorene koncertom na Muzičkoj akademiji u Sarajevu, održavaju se u znak sjećanja na njihovog utemeljitelja, preminulog profesora. Festival je otvoren koncertom nastavnika Muzičke akademije i izvedbom djela Ivana Čavlovića, a publiku očekuje raznovrstan i bogat repertoar. Sam festival sastojaće se od cijelog niza koncerata u rasponu od solističkih recitala pa preko kamerne muzike i do manjih orkestarskih dijela. Za nešto više od mjesec dana bit će održano 14 koncerata i to su pretežno koncerti odsjeka studenata akademije. Koncert zatvaranja majskih muzičkih svečanosti bit će održan 24. juna u Narodnom pozorištu Sarajevo. Toliko u Dnevniku, slijede sportske aktuelnosti, kolega Zoran Šuko. Hvala na pažnji i doviđenja.